Rano jutros je ispred zgrade u kojoj je živela u naselju Peti Puk ubijena 34-godišnja A.I. iz Valjeva. Prema nezvaničnim informacijama, ubistvo je najverovatnije počinio njen bivši partner, kojem je zbog porodičnog nasilja prethodno bila izrečena mera zabrane prilaska žrtvi. Ubistvo se dogodilo jutros oko 17:30 iz vatrenog oružja, a policija je na licu mesta nekoliko sati obavljala uviđaj, zbog čega je bio blokiran ulaz u zgradu ispred koje se dogodilo ubistvo. Policija je osumnjičenog od jutro stražila na adresama na kojima je poznat, ali ga nije pronašla, nakon čega je za njim raspisana poternica.